18:50, vrijeme za centralnu informativnu emisiju televizije OBE. Ovo su vijesti dana. U posjeti Bosni i Hercegovini boravio njemački ministar poljoprivrede i prehrane Christian Schmidt. Još jednom naglašena spremnost Njemačke u pružanju podrške Bosni i Hercegovini na putu ka Europskoj uniji. U sudu Bosne i Hercegovine nastavljeno suđenje Fahrudinu Radončiću. Zamjenik pomoćnika sekretara odbrane SAD-a Michael Carpenter u Bosni i Hercegovini o ulasku u NATO savez odlučuje svaka zemlja za sebe, poručio. U posjeti Bosni i Hercegovini i domaćim predstavnicima vlasti boravio je ministar poljoprivrede i prehrane Savezne Republike Njemačke Christian Schmidt. U popodnevnim satima je održao konferenciju za medije zajedno sa specijalnim predstavnikom Europske unije u Bosni i Hercegovini Lars Wigemarkom. Schmidt je istakao kako je u Bosnu i Hercegovinu došao da pokuša ustanoviti konkretne načine putem kojih Njemačka može pomoći Bosni i Hercegovini. Danas sam došao u Sarajevo prema dogovoru i na zamolbu kancelarke Merkel koja u pogledu nove verzije sporazuma o pridruživanju i stabilizaciji Evropske unije, Evropske komisije je željela, zapravo obećala podršku i to je nešto što je dogovoreno i sa predstavnicima predsjedništva koji su posjetili Berlin prije dvije sedmice. Schmidt je najavio da će Njemačka Bosni i Hercegovini pružati tehničku podršku kroz obuke i razvijanje programa. Istakao je da će jedna međunarodna organizacija, najvjerojatnije Svjetska banka, procijeniti sve posljedice adaptacije SSP-a, ali i kompletnih daljnjih EU integracija za Bosnu i Hercegovinu. Ova je neutralni osnov će biti za nas temelj na osnovu kojeg ćemo sa pojedinačnim programima i koracima zajedno sa predstavnicima vlasti, državne i entitetske, razgovarati o tome gdje trebamo ciljano da djelujemo, jer u našem interesu je prije svega da ta sredstva i ta podrška stigne do onih kojima je potrebna. Šef delegacije Europske unije u Bosni i Hercegovini Lars Wigemark je naglasio da je poljoprivreda ključna djelatnost za svaku zemlju, te dodao da iz Europske unije brinu za poljoprivrednike i žele ih podržati, a ne uništiti. Ono što jeste nesumnjivo i nesporno je da je poljoprivredi u Bosni i Hercegovini potrebna pomoć i podrška, a u ovom trenutku izuzetno je važno da napravimo dalje iskorake u smislu adaptacije SSP-a, ali također i usaglašavanja zajedničke strategije u oblasti poljoprivrede. U Bosni i Hercegovini se prema popisu iz 2013. godine 35% stanovništva bavi poljoprivredom, a trenutno je zbog izostanka adaptacije SSP-a nedostupno stotine miliona eura iz EU fondova. U nastavku pogledajte kako je to tekao današnji tok posjete njemačkog ministra. Schmidt je posjetu počeo razgovorom u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Njemački ministar je naglasio da je cijela današnja posjeta realizovana u skladu sa naređenjem njegove šefice Angele Merkel i u skladu sa onim što je dogovoreno u Berlinu između nje i članova predsjedništva. Došao sam da ustanovim u čemu bi se sastojala konkretna pomoć njemačke privredi Bosne i Hercegovine, rekao je Schmidt predsjedavajućem predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakiru Izetbegoviću. A kako konkretnije pomoći BiH privredi, Schmidt je odgovor dobio nakon sastanka sa predsjedavajućim vijeća ministara Denisom Zvizdićem. On je zatražio pomoć i podršku od vlade Njemačke u osnivanju fonda koji bi bio namijenjen razvoju investicijskih projekata i unapređenju ekonomije. Usaglasili su se i da je u narednom periodu neophodno pronaći mehanizme za pomoć poljoprivrednicima i proizvođačima kako bi se stabilizovala privreda Bosne i Hercegovine i kako bi se povećao nivo konkurentnosti i kvaliteta proizvoda. Nakon toga razgovori su se sa državnog spustili na entitetski nivo i ovdje Schmidt dobija konkretne zahtjeve za pomoć. Pored fonda za poljoprivredu predložena je i da neovisna institucija napravi analizu stvarnih šteta koje mogu proizaći iz potpisivanja ovog protokola. Ovi prijedlozi naišli su na odobravanje njemačkog ministra. Možda ono najvažnije u okviru današnje posjete jeste to da je njemački ministar potvrdio da novac, odnosno financijska sredstva za podršku, stoje na raspolaganju BiH vlastima.
Nakon sastanka sa federalnim predstavnicima vlasti, ministar Schmidt je otišao do istočnog Sarajeva, gdje ga je dočekao predsjednik BH entiteta Republike Srpske Milorad Dodik. On je upoznao njemačkog ministra sa procjenom da bi poljoprivredni proizvođači iz Republike Srpske pretrpjeli štetu od 220 miliona konvertibilnih maraka. Dodik kaže da je u taj iznos uključen i gubitak radnih mjesta, kao i gubitak od 70 miliona u budžetu Republike Srpske. Izražavam svoje zadovoljstvo i mislim da se krećemo pravim putem da dođemo do toga da se parafira i odobri adaptirani sporazum o stabilizaciji i pridruživanju i da se osmisle mjere zajedno sa vladom Savezne Republike Njemačke koje će doprinijeti umanjenju ili eliminaciju gubitaka koji naši poljoprivredni proizvođači imaju. Ja ono što nosim kao utisak odavde jeste upravo da se dobrim namjerama saveznog ministra Njemačke može vjerovati da bi mi morali da krenemo u ovaj proces, pogotovo što je i Njemačka insistira i kroz ono što sam mogao da čujem od strane saveznog ministra, upravo danas i sada, a to je da oni jednako tretiraju i sporazum sa MMF-om i smatraju da on treba da bude deblokiran i da se taj sporazum deblokira na taj način može pomoći stabilizaciji opštih finansijskih prilika u čitavoj Bosni i Hercegovini. Poslije sastanka sa njemačkim ministrom poljoprivrede Kristijanom Schmidtom, predstavnici udruženja poljoprivrednika objasnili su u kakvim bi se problemima našli i koliki bi bili njihovi, ali i budžetski financijski gubici adaptacijom SSP-a bez dodatnog vremena i pomoći od strane Njemačke i Europske unije. Pa dali smo prijedloge da nas pusti 5 godina, da nas puste, da nas uzmu specijalni onaj tretman, Evropska zajednica, kako bi došli onaj i kako bi mogli preživiti ovaj SPP. Da nam treba vremena minimalno 5 godina, to smo tražili jer se sada nalazimo u nepovoljnoj situaciji i mislimo da ne preživili ulazak sada onaj u Evropsku zajednicu. To su nesagledive posljedice jer morali bi mi gasiti proizvodnje sad koje imamo. Po evropskim standardima koje imamo proizvodnje bi morali gasiti, a to je zbog nebrige vlasti koja ne vodi računa o poljoprivredno, ne izdvaja dovoljno sredstava, Evropska zajednica izdvaja 50% za stimulaciju proizvodnje i kako da mi konkurišemo tim ljudima. 220 miliona su gubiti na nenaplaćenim prelemanima i carnama. Tačka. Je li u redu to? Na PDV-u 30 miliona. Na procutom mlijeku do sada 40 miliona litara mlijeka, 20% mlijeka se ne otkupljuje, proizvodimo 200 miliona, to je 40 miliona, 40 miliona litara mlijeka po marku, 40 miliona maraka. Tačka. Svake godine toliko gubimo. Samo u mlijeku. A gdje je meso? Mi smo četvrta zemlja u svijetu po uvozu mesa iz Evropske unije. Osim njemačkog ministra, u posjeti je danas bio i zamjenik pomoćnika sekretara odbrane SAD-a Michael Carpenter. Razgovaralo se o NATO-u, borbi protiv terorizma i prijeko potrebnim reformama kako bi euroatlantski cilj Bosne i Hercegovine postao još vidljiviji i bliži. Pomoćnik državnog sekretara za odbranu SAD-a Michael Carpenter razgovarao je danas sa članovima predsjedništva kao i sa državnom ministricom odbrane. Za regiju Zapadnog Balkana je ključna vladavina zakona, smatra Carpenter. Korupcija i nepostojanje vladavine zakona jednostavno obezbjeđuju put ili kanal kojim se može podrivati i državna sigurnost i napredak zemlje i to mora biti fokus. Na današnjim sastancima govorilo se o uslovima neophodnim za ispuniti kako bi se aktivirao MAP. Odluka o pridruživanju ulasku u NATO zasniva se na tome da zemlja zadovolji zajednički set vrijednosti i provede vrlo teške reforme kao što je reforma odbrane, reforma pravosuđa i reforma uprave zemljom. Na sastanku je sa predsjedništvom bilo govora o pitanju knjiženja vojne imovine. To je pitanje koje sam pomenuo na sastanku sa trošnim predsjedništvom kao pitanje koje je važan korak koji je neophodno preduzeti, a koji je parcijalno ispunjen i ne do kraja kako bi se zadovoljili uslovi. Carpenter je govorio o ruskom utjecaju na Zapadni Balkan i njenom protivljenju ulaska tih zemalja u NATO savez. Mislim da je jasno svima da Rusija je već naznačila i označila NATO integracije na Zapadnom Balkanu kao proces koji ne podržava.
Nazvavši ISIL tumorom današnjeg globalnog društva, Karpetner se posebno zahvalio Bosni i Hercegovini za njen doprinos u koaliciji za borbu protiv ISIL-a i nasilnog ekstremizma i radikalizma. Bosna i Hercegovina je, ja mislim, uradila već dosta dobar posao. Kao što sam rekao, usvojen je zakon vezan za strane borce. Bosna i Hercegovina je učestvovala u međunarodnim diskusijama koje su vođene na ovu temu, ali očigledno je da treba uraditi mnogo više posla i svi moramo ostati budni, jer dovoljno je da se desi jedna greška i potencijalno može da se desi tragedija kao što smo vidjeli u Parizu, u Briselu i u drugim mjestima. Istakao je primjetan napredak države Bosne i Hercegovine koja se po njegovim riječima transformisala iz korisnika u pružaoca sigurnosti, kao i odlučnost BH dužnosnika da doprinesu u daljim koracima na jačanju regionalne i globalne sigurnosti. A u sudu Bosne i Hercegovine danas je nastavljeno suđenje u predmetu Fahrudin, Radončić i drugi. U nakrsnim ispitivanjem odbrane treće optužene i dodatnim pitanjima tužioca i sudskog vijeća završeno je svjedočenje Azre Sarić. Mediji, kao ni prethodnih puta, nisu dobili odobrenje da objave informacije sa današnjeg ročišta, kao ni fotografiju Sarićeve. Završili smo svoj dio posla. Sljedeće suđenje je zakazano tek u avgustu nakon godišnjih odmora. Zadovoljna, pa jesam. Ispunili smo svoj dio zadatka, obavili smo svoju dužnost, ja vjerujem dobro. Zbog toga što gospodin Radončić smatra da sve institucije koje se bave zaštitom ljudskih prava trebaju biti upućene u ovaj sudski postupak koji se vodi protiv njega, nekog drugog obrazloženja nema. Osim toga, ne odnosi se njegov zahtjev samo na međunarodne institucije, nego se njegov zahtjev odnosi i na sve druge osobe za koje je zabranom riješeno da ne može komunicirati. On može komunicirati praktično samo sa nama braniteljima. A ne može čak ni sa rodbinom razgovarati o svom krivičnom predmetu. Fahrudin Radončić danas je od sudskog vijeća zatražio da mu se ukinu mjere zabrane koje se odnose na komuniciranje o predmetu i da mu se dozvoli da o sudskom procesu može razgovarati sa svojim prijateljima, sa međunarodnim organizacijama poput OSCE-a, Vijeća Europe itd. Odbrana Radončića je zatražila da mu sud Bosne i Hercegovine dozvoli da godišnji odmor provede u Crnoj Gori ili Hrvatskoj. Isto su zatražile i odbrane Bakira Daudbašića i Bilsene Šahman. Nastavak suđenja zakazan je za 17. august, kada će kao svjedok tužilaštva biti ispitan Almir Bašić. Došlo je vrijeme da se počne gledati u budućnost koju mladi trebaju graditi u Slozi. Poručile su danas majke Srebrenice prilikom obilaska najvećih stratišta Bošnjaka u ovoj općini i okolnim mjestima. Prvo stratište koje su predstavnice udruženja žrtava i preživjeli članovi porodica ubijenih obišli bila je Bijela kuća u Potočarima u koju su dovođeni i ubijani zarobljeni bošnjački muškarci. Možda kažem, ovo je svaki, ono što nam kaže, težak i bolni trenutak, da Bogdom ovo nije bilo, da mi Bogdom danas nismo ovdje. Da su svi naši živi, najbolje bi bilo. Ali ovo, ono mora da se zna istina i pravda i mora da odgovara onaj ko je počinio zločin ovdje nad našim najmilijim. Osjećam se tužno, ja sam majka koja sam sve svoje članove pogubila. Tužno mi je krenuti na ovaj dan da idem na ovo obilježavanje. Stvarno više se ne može izdržati. Prisutni su posjetili zemljoradničku zadrugu u selu Kravica, mjesto gdje su vojne i policijske snage Republike Srpske u julu 1995. godine, prema svjedočenju preživjelih u Haškom tribunalu, ubile više od 1000 Bošnjaka. Nakon Kravica, majke Podrinje i Srebrenice obišle su školu u Orahovcu, branu u Petkovcima, ekonomiju Branjevo, dom kulture u Pilici i Novu Kasabu. Ove godine obilazak mjesta na kojima su vršena masovna ubistva srebreničkih Bošnjaka osiguravali su pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Današnje obilježavanje proteklo je bez incidenata. U nastavku slijedi Vox Populi. Mimo, izvoli. Zahvaljujem, dobro vam dan, dani, dragi gledalci. N1 je ne tako davno, mislim prošle sedmice, objavio imena redom ovako. Docent dr. Alden Prcić, subspecijalista urolog. Huida Hajr Karačić, subspecijalista oftalmolog. Primarius dr. Suad Karačić, subspecijalista oftalmolog. Profesor dr. Senka Dinarević, subspecijalista dječji kardiolog. Profesor dr. Rusmir Mesihović, subspecijalista gastroenterolog.
Tako isto i Nenad Vanis. Zatim profesor dr. Goran Akšamija, subspecijalista abdominalni hirurg. Dr. Mubera Hasanović, pedijatar. Dr. Sabina Kurtagić, subspecijalista pedijatrijski gastroenterolog. Dr. Selma Vanis, subspecijalista dječje anestezije. Dr. Ivanka Hizar, subspecijalista neuropsihijatar. Dr. Samra Šoškić, subspecijalista dermatolog. Profesor dr. Nenad Šehović, subspecijalista plastične hirurgije. Profesor dr. Mehmet Kulić, subspecijalista kardiolog. I treba naglasiti da je to ljekar koji je osposobljen za kateterizaciju srca, poznatu kao zlatni sat. Isto kao i dr. Adnan Delić, koji je isto subspecijalista kardiolog i osposobljen za zlatni sat. Treba napomenuti i doktora Zulfu Godinjaka, tadašnjeg šefa klinike za ginekologiju i akušerstvo i možda prvu žrtvu koja zajedno sa ovim imenima ljudi, ljekara, doktora, subspecijalista, specijalista, znalaca, koji su napustili kliničko-univerzitetski centar u Sarajevu nakon imenovanja nove uprave na čelu sa doktorom Srbijom Izetbegović. Podsjetit ću da je svojedobno bez konkursa imenovan privremeni upravni odbor Košovske bolnice, kojemu je najvažnije, valjda jedini zadatak, tada bio imenovanje Izetbegovićke za direktoricu. Nakon samog imenovanja nove direktorice, dr. Hari Stanović po naredbi ustavnog odbora tadašnjeg potpisuje, upravnog parnog odbora, potpisuje otkaze za 10 kolega ljekara. Tadašnji predsjednik upravnog odbora bio je dr. Jasmin Kapetanović, koji je naredio dr. Tanoviću da potpiše otkaze koji su bili želja dr. Izetbegović, što je u svom iskazu u filmu Sebija, portala Žurnal, spomenuti ljekar decidno i potvrdio. Dr. Tanović je rekao da su neka imena navedena doslovno, čak su navođeni i brojevi njihovih ugovora. Isti taj dr. Tanović nakon ovog potpisivanja prijevremeno u penziju. Kako se u narodu, književnim izrazima, slengu, kako god hoćete, naziva ovakav način rada i poslovanja, znate i vi sami. Ali ako ovi gore spomenuti ne valjaju, a ona valja sama, onda vama na sud, cijenjeni gledaoci, kakav je to način rada? Vraćamo se Oben Info. Hvala Mimo. Beograd je danas posjetio crnogorski predsjednik Filip Vujanović. Na sastanku sa predsjednikom vlade Srbije Aleksandrom Vučićem konstatovano je da postoji obostrani interes za unapređenje bilateralnih odnosa i snažniju saradnju dviju zemalja. Srpski premijer i crnogorski predsjednik razgovarali su o potrebi bolje saobraćajne i energetske povezanosti dviju zemalja kroz zajedničke infrastrukturne projekte, što bi doprinijelo njihovom ekonomskom napretku. Istaknuta je potreba očuvanja regionalne stabilnosti i izričita opredjeljenost Srbije i Crne Gore da time doprinesu napretku regiona Zapadnog Balkana. Još ćemo kratko o vremenu. Sutra se u Bosni i Hercegovini očekuje umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Prije podne kiša, pljuskovi i grmljavina se očekuju u zapadnim i sjeverozapadnim dijelovima. Jutarnja temperatura od 13, a najviša dnevna do 32 stepena. Dakle, sutra slijedi blago zahlađenje. Toliko u vijestima. Hvala za pažnju i doviđenje.